Diskriminacija je prisutna kada su neki ljudi privilegovani u odnosu na ostale građane, a one što se razlikuju lišavaju određenih prava bez obzira što ih zakon pruža svima bez razlike. U okviru projekta Pravo za sve koji realizuju Društvo za cerebralnu paralizu i Udruženje multiple skleroze Kolubarskog okruga Valjevo, danas je u opštini Valjevo održano predavanje sa radionicom na temu primjena zakona o sprečavanju diskriminacije i konvencija o pravima osoba sa invaliditetom. Cilj ovog programa je da informiše i upozna građane sa postojećim pravima iz oblasti invalidske zaštite. Na domaćem planu imamo zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom, koje je Narodna skupština Republike Srbije usvojila 17. aprila 2006. godine. I znači, tim zakonom uređen opšti režim zabrane diskriminacije ovih osoba, posebni slučajevi gde zabrane diskriminacije u oblastima, recimo, postupanja pred organima javne vlasti, u članstvu u udruženjima građana, u oblasti obrazovanja, zapošljavanja, zdravstvene zaštite, pristupu javnim objektima, javnom prevozu, uslugama namenjenim javnosti, bračnim, porodičnim odnosima. Potom mere za podsticanje ravnopravnosti, odnosno za izjednačavanje mogućnosti koje se pružaju osobama sa invaliditetom. I naravno, bez ova dva dela zakona bi bio možda mrtvo slovo na papiru, to su mehanizmi sudske zaštite, znači ukoliko su osobe sa invaliditetom ili u oblasti radnih odnosa članova njihove domaćinstava bili žrtve diskriminacije, oni mogu da pokrenu sudsku postupak protiv lica koje ih je diskriminisalo. I konačno, zakon predviđa novčane kazne za lica koje su vršile zabranjene akte diskriminacije. Osobama sa invaliditetom pripadaju sva prava koja koriste i ostali građani, ali zbog diskriminacije pojedinaca veoma često su onemogućeni da ih ostvare. Vlada Republike Srbije bi narednih dana trebalo da donese odluku o usvajanju konvencije koja će omogućiti ovim licima sva prava koja im zakonski pripadaju, kao i poštovanje urođenog dostojanstva, kaže Tatić. Društvo ima moralnu obavezu da zaštiti diskriminisane osobe i od diskriminacije i njenih posledica.